I ove godine ljubitelji sporta moći će da uživaju tokom ramazanskih noći. U toku su prijave za učešće na ramazanskim sportskim igrama. Organizatori pozivaju sve zainteresovane da se prijave i budu deo manifestacije koja promoviše zdrav način života i fair play. Ove godine imamo veliki broj disciplina, a to su fudbal, basket, tri odbojka, košarka, šah, stoni, tenis, pikado i ove godine imamo jednu malu novinu, a to su atletske trke za naše najmlađe, odnosno za učenike od 1. do 8. razreda koji će trčati po disciplinama. Prijave su već počele od 1. februara i trajaće do 15. Žreb će se održati 17. februara. Svečano otvaranje je zakazano 20. februara u sali srednje škole, gde će se odmah nakon otvaranja ramazanskih sportskih igara početi sa nadmetanjem u malom fudbalu koje će se održati u balon sali kod stadiona. Organizator ramazanskih sportskih igara je Ustanova za omladinu i sport, Savez za školski sport i Sportski savez opštine Tutin i naravno pokrovitelj samih ramazanskih sportskih igara je opština Tutin. Učešće na ramazanskim igrama je besplatno, s ciljem promocije sporta i negovanja zajedništva u duhu Ramazana.